9. januar, Dan Republike, je datum koji ima ogroman identitetski i istorijski značaj za srpski narod, istakao je gradonačelnik Brčkog distrikta Siniša Milić povodom obilježavanja Dana Republike. Dodao je da je Republika Srpska ideja o utočištu i institucionalnom okviru u kojem će Srbi imati pravo na svoj identitet i moći da budu ono što jesu. Kako ističe, ova ideja je mnogo starija. Mi smo negdje 90. godina bili u potrebi da tu ideju branimo. Dakle, mi obilježavamo formalno 34 godine Republike Srpske, ali ideja o jednom utočištu, jednom mjestu gdje će i Srbi imati pravo na svoj identitet je mnogo starija. Ona je bliska i univerzalnoj ili ideji ili prirodnom pravu, dakle da svi žive sa svojim pravima i sa svojim identitetom onako kako to i zaslužuju. Predsjednik Vlade Republike Srpske Savo Minić istakao je da se Srpska danas brani razvojem i stvaranjem lijepog života za sve njene građane. Pred nama su velike obaveze, Republiku Srpsku moramo razvijati, ona nije upitna, niti ćemo ikada dozvoliti da bude upitna. Na kraju krajeva, da rezimiram, mi smo se, građani Republike Srpske su se na referendumu izjasnili o rođendanu Republike Srpske. Tako da, apsolutno, to je neupitno i oko toga nećemo da razgovaramo. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik očekuje da će institucije Brčkog urgentno riješiti pitanje trase autoputa Banja Luka-Beograd kroz područje distrikta, jer Republika Srpska želi da gradi i gasovod koji treba da prati trasu autoputa. Dodik je rekao da Srpska želi da završi dogovore oko trase autoputa i spoji već ugovorene trase od Modriče ka Brčkom i dalje prema Bijeljini, te napomenuo da se od Rače do Brčkog već gradi. Mi želimo da budemo dio tih autoputnih koridora. Mi uvažavamo interese ljudi iz federacije za određene komunikacije i spremni smo i očekujemo da će Brčko distrikt na svojim organima to pitanje riješiti, a to je i urgentno zato što želimo da gradimo i gasovod, a on treba da prati trasu autoputa i da u tom pogledu riješimo imovinske odnose kako bismo imali jedan očigledno danas najprestižniji, najvažniji, najjeftiniji energent, a to je gas. Mi ćemo učiniti sve da obezbedimo da taj gasovod može da obezbedi distribuciju iz jednog i drugog kraja i da to bude dvosmjerni gasovod u kome će se moći da koristi gas onaj koji je konkurentan u određenom trenutku. Prethodno su povodom Dana Republike Srpske 9. januara u Brčkom na spomenik palim borcima položeni vijenci i cvijeće.